Mon ami Lucette et Lumière pour toutes les personnes qui ont... Моя приятелица Люсет и Светло за све људе који су имали част да је сусретну. Свјесна сам среће коју сам имала што сам је срела. Једна од њених омиљених реченица је за мене постала животни циљ. Та реченица је: «У животу све треба дјелити». Она то неумерно ради. Права францускиња. Ја се нисам родила у Француској, родила сам се у Хрватској, али чврсто вјерујем да је Француска дар с неба за цијели свјет и волим ту земљу цијелим срцем. Francuzi možda nisu uvijek svjesni svoje uloge tijekom stoljeća. Većinom svi bolje poznaju političku povijest te zemlje, njene slavne kraljeve, velike bitke, dok se puno manje zna o njenoj duhovnoj povijesti, o toj ogromnoj duhovnoj ulozi Francuske. Godinama me baš ta povijest zanimala i zbog toga sam krenula u istraživanja, prikupljala dokumente, čitala sam, obišla većinu duhovnih svetišta širom Francuske, upoznala divne ljude. Nisam mogla zadržati samo za sebe tu prekrasnu avanturu. Osjećala sam da to moram podijeliti sa vama, jer lijepa iskustva ne možemo zadržati samo za sebe, nego ih želimo podijeliti. Predlažem vam da krenete sa mnom upoznati neke od vrhunaca duhovnog puta jedne tako neobične zemlje, Francuske. Jedna nacija nije ono što ona misli o sebi u nekom vremenu, nego je ono što Bog o njoj misli u vječnosti, jer za svaku naciju postoji jedan poziv, jedan Božji plan ljubavi za nju. Kad čitamo Bibliju, upoznajemo svetu povijest hebrejske nacije koju Bog poziva njezinim imenom kad kaže: «Slušaj, Izraele», kao kad govoriš svom djetetu. Bog tako poziva svaki narod njegovim imenom, jer u velikoj obitelji nacija sve su nacije sestre, jer su sve kćeri istog vječnoga oca. U srcu sveopće obitelji nacija, Francuska je dobila ime najstarija kći. To ne znači da je Francuska superiornija ili inferiornija svojim sestrama. Taj naziv jednostavno iskazuje vrstu duhovnog poziva te nacije, uloga starije sestre. U povijesti spasenja svijeta, svaka nacija je posebna i njezin osobni poziv samo dopunjuje poziv njezinih sestara, jer svaka je dobila svoj dio Božjeg nasljedstva. Francuska je kao nacija kršena u Reimsu 25. prosinca 496. godine. Tog dana su se kralj Clovis i njegovih 3000 oficira te cijeli njihov narod javno odlučili za Krista. Također, u slučaju da bi Francuzi to mogli zaboraviti, Papa Ivan Pavle II. Osobno je došao u Reims 1996. godine, u vremenu kada se proslavljalo 15. stoljeće krštenja Franaka. On je već tijekom svoga prvog posjeta Francuskoj, 1. srpnja 1980. postavio pitanje Francuzima: «Francusko, najstarija kćeri crkve, jesi li vjerna obećanjima svog krštenja?»